Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. Predsjednica vlade Republike Srbije Ana Brnabić sastala se sa ambasadorom Češke Republike u Srbiji Tomašom Kuhtom, koji je uručio pismo potpredsjednika vlade Češke Republike i ministra trgovine Karela Havličeka, u kojem se ističe veoma dobra ekonomska saradnja sa Srbijom i značaj koji naša zemlja ima za češke investitore inače. Brnabićeva je izjavila da očekuje da će vlada Srbije biti formirana u oktobru, dok bi ove nedelje mogli početi razgovori sa potencijalnim partnerima. Epidemiološka situacija u Staropazovačkoj opštini je mirna i dobro bi bilo da tako i ostane, naglašava za RTV Stara Pazova epidemiolog dr. Duško Koldžić, a sve tri COVID ambulante pri Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj su i dalje aktivne. Tokom protekle nedelje lekari beleže smanjen broj pacijenata koji su se javljali sa simptomima korone. Na osnovu podataka iz škola u ustanovama obrazovanja na teritoriji Staropazovačke opštine nema obolele dece. Rad kafića i restorana u zatvorenim prostorima produžen je do 23 sata uz poštovanje svih propisanih mera, izjavila je danas zamenica direktora instituta Batut, doktorka Darija Kisić-Tepavčević. Ona je navela da će se poštovanje te mere posebno pratiti jer je rizik za obolevanje mnogo veći u zatvorenom prostoru, te podsjetila da je ukupan broj ljudi u zatvorenom prostoru limitiran kvadraturom prostorije, a da udaljenost između gostiju mora biti najmanje 1,5 metra. U Srbiju je stiglo prvih 344.000 doza vakcine protiv gripa, a distribucija ka institutima i zavodima za javno zdravlje počinje danas, najavio Republički fond za zdravstveno osiguranje. Celokupna količina biće isporučena do srede, a nakon toga i ka zdravstvenim ustanovama. Sutra će u Skupštinskoj sali u Beloj zgradi biti realizovana dodela opštinskih subvencija privrednicima koji su aplicirali u okviru podrške lokalne samouprave mikro i malim preduzećima. Ove godine je bespovratna sredstva u iznosu od 50.000 dinara dobit će 120 preduzetnika sa teritorije opštine. Svečano uručenje ugovora o dodeli bespovratnih sredstava namenjenih preduzetnicima koji su ispunili uslove opštinskog javnog konkursa za podršku razvoju preduzetništva na teritoriji Staropazovačke opštine biće održano u 10 sati. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji uhapsili su 36-godišnjeg ZP zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo teška krađa. Policija oko ponoći zatekla osumnjičenog prilikom izlaska iz apoteke na području Inđije, u koju je, kako se sumnja, prethodno provalio, a u njegovom rancu pronađeno je 113 kutija lekova sa liste psihoaktivnih supstanci. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova i on je uz krivičnu prijavu priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi. Sudija za prethodni postupak odredio mu je pritvor do 30 dana. Staropazovački Crveni krst u saradnji sa Domom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi organizuje akciju kontrole šećera i pritiska za građane sa teritorije ove opštine sutra 29. septembra ispred zgrade opštine od 9 sati. Akcija se organizuje povodom Svetskog dana srca s ciljem da se ljudi informišu da su bolesti srca i krvnih sudova vodeći uzrok smrti. Organizatori apeluju na zainteresovane građane da ne doručkuju pre dolaska ukoliko žele da iskontrolišu šećer. Zbog planiranih elektromontažnih radova, elektrodistribucija u Rumi obaveštava potrošače u Staroj Pazovi da će sutra 29. septembra u vremenu od 8.30 do 14.30 ostati bez napajanja električnom energijom. Struje neće imati potrošači u sledećim ulicama: Zmajovina od ulice Branka Radičevića do Svetosavske, Svetosavska neparna strana od Zmajovine do kraja, Svetosavska parna strana od broja 20 do kraja, Vuka Karadžića neparna strana, Vuka Karadžića parna strana od broja 2 do broja 90, Zanatlijska, Sanska, Goranska, Drinska, Mihajla Pupina, Poljska, Desanke Maksimović, Grmečka, Žarka Zrenjanina od broja 43 i 44 do kraja, Branka Radičevića od Kralja Petra I do Jana Kolara, zatim Branka Radičevića od broja 125 i 134 do kraja, Radnička, Jovana Popovića od ulice Svetosavske do Branka Radičevića, Partizanska od broja 1 i 2 do 100 do brojeva 17 i 8, Gorana Mihajlovića od Vuka Karadžića do Jana Sikore i Podunavskog partizanskog odreda od Branka Radičevića do Vuka Karadžića. S ciljem unapređenja radijskog i televizijskog programa, Radio Televizija Stara Pazova traži radijski i televizijski novinare sa ili bez radnog iskustva. Ukoliko ste motivisani, spremni na stalno učenje i poštovanje novinarskih standarda, neophodno je da pošaljete radnu biografiju na e-mail adresu info@rtvstarapazova.rs.
Danas se navršava tačno 70 godina od smrti Vladimira Hurbena Vladimirova, sveštenika Slovačke evangeličke crkve, pisca, novinara, pokretača kulturnih aktivnosti, društvenog života i razvoja Stare Pazove. Rođen je 4. avgusta 1884. godine kao Vladimir Konstantin Hurbar u Staroj Pazovi u svešteničkoj porodici, gde je i počelo njegovo obrazovanje zajedno sa sestrom Ljudmilom. Ceo život je proveo u svom rodnom mestu kao sveštenik koji je istovremeno mnogo pisao. Autor je preko 70 objavljenih drama koje se i danas igraju na scenama. Staropazovačko pozorište, koje nosi njegovo ime na svom repertoaru, trenutno ima predstavu Tamo daleko, rađenu po njegovom tekstu Milica Nikolića u saradnji sa Sremsko-Mitrovačkim pozorištem, i do kraja godine bi trebalo da se ponovo igra u oba mesta. Nekoliko jednočinki za najmlađe snimljeno je u saradnji sa Narodnom bibliotekom Dositej Obradović, a oko 30 članova radiodrama, rađeno članovi VKV pozorišta, su radili u saradnji sa RTV Stara Pazovom. Ostale planirane aktivnosti za obeležavanje jubileja su odložene za sledeću godinu. Jedna ulica u Staroj Pazovi nosi ime Vladimira Hurbana Vladimirova, koji je sahranjen na staropazovačkom groblju u porodičnoj grobnici, a postoji inicijativa da mu se ispred parohijskog doma postavi spomenik. Ljubitelji kvalitetnih književnih naslova od danas pa sve do 11. oktobra mogu pronaći i kupiti željene knjige popularnih domaćih i svetskih autora na mini sajmu knjiga u Podunavlju, tačnije u Novim Banovcima ispred DIS-a. Organizator putujuće knjiške manifestacije, koja je ovog septembra održana u Staroj i Novoj Pazovi, je Narodna biblioteka Dositej Obradović u saradnji sa izdavačkom kućom Dobro drvo. Inače, veliki međunarodni beogradski sajam knjiga, čije održavanje je planirano od 25. oktobra do 1. novembra, odložen je, ukoliko epidemiološke prilike budu dozvolile, za sredinu decembra ove godine. Biće sajma, saopšteno je nedavno sa Beogradskog sajma. Filmski distributeri i Staropazovački centar za kulturu ove nedelje obradovaće publiku hit naslovima Snežana i sedam patuljaka i Mulan. Poznata priča o Snežani i patuljcima počinju u 18 sati danas i sutra u Staropazovačkoj pozorišnoj sali, dok će u sredu Snežanu gledati najmlađa publika u Novoj Pazovi od 20 sati na bioskopskom platnu lokalnih bioskopa. Naredna tri dana legendarna priča Mulan. Danas i sutra u Staroj Pazovi, u sredu u Kulturnom centru u Novoj Pazovi. U 9. kolu Srpske lige Vojvodina, fudbaleri Jedinstva i Stare Pazove remizirali su na svom terenu 1:1 sa Radničkim 1912 iz Sombora. Dunav je kao gost odigrao bez golova protiv Slobode iz Novih Kozaraca, dok je Omladinac upisao prvi poraz, i to na gostujućem terenu od Novosadske Mladosti 1:0. Sutra pretežno oblačno i malo hladnije vreme, mestimično s kišom i kratkotrajnim pljuskovima, uveče postepeni prestanak padavine i razvedravanje. Vetar slab i umeren zapadni i severozapadni, od sredine dana u pojačanju, najniža temperatura od 10 do 13, najviša dnevno od 17 do 20 stepeni. Povoljne biometeorološke prilike za većinu hronično obolelih i osetljivih osoba. Izvesne tegobe mogu da osjećaju reumatičari i srčani bolesnici, pa im se preporučuje opreznost. Pojačana koncentracija se preporučuje svim učesnicima u saobraćaju. Pratili ste vesti i hvala vam na pažnji. Prijetno.